To da je opština Stara Pazova posvećena negovanju dobrih odnosa i sa prijateljskim gradovima i opštinama mimo Srbije, potvrđuje i današnja poseta predstavnika opštine Osmaci iz Republike Srpske Staroj Pazovi. Osnovni možda razlog za današnji sastanak je i jedan čovjek koji veže ove dvije opštine, a radi se o jednom velikom prije svega čovjeku, a i oficiru koji je potiče sa prostora opštine Osmaca, živi na teritoriji ove opštine i 90. godina se vratio, dao veliki značaj u očuvanju opštine Osmaca. Radi se o gospodinu Boško Đurčiću. Kao jedna od najrazvijenijih opština u Srbiji, Stara Pazova kontinuirano proširuje mrežu svojih prijatelja i opština sa kojima sarađuje na svim poljima od kulture do privrede. Meni je veoma drago pre svega da imamo kontakte sa tim opštinama Republike Srpske gde žive ljudi, gde su živeli ljudi ili žive njihovi rođaci koji dan žive ovdje. Vidjet ćemo kao i sa drugim opštinama s kojima imamo saradnju, dogovarat ćemo se oko saradnje. To uvek kreće malo sporta, kulture, posle privreda i sve ono ostalo. Spremni smo i da pomognemo kao jedna od najrazvijenijih opština u Srbiji. Uvek smo spremni za nekakve pomoć, nešto što možemo, što je u našim mogućnostima. Sa svega 6.000 stanovnika, opština Osmaci je najmanja i najmlađa opština u Republici Srpskoj i nalazi se između Zvornika i Tuzle. Predstavnici obe delegacije su u prijetnoj i prijateljskoj atmosferi razmenili iskustva i planove buduće saradnje.